أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Uhuda sam spominjao i sada ću spomenuti još detalja u vezi toga. Kao što sam spomenuo, neprijatelji su rekli da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio ubijen. Kakvo je stanje tada bilo muslimana kada su čuli ove vijesti? Detalji u vezi toga su sljedeći. Kad je Ibn Kamija povjerovao da je on ubio poslanika sallallahu alejhi ve sellem, počeo je da govori da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ubijen. Govori se kao ovoj šejtanski, znači kao oglas bio, kao da je bio u formi osobe Džuel bin Suraka. Džuel je bio jedan od prvih muslimana i on je bio između ljudi koji su nazvati Sufa. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dao novo ime Umar kada je bila borba Handak. Kad su ljudi ovo čuli, oni su požurili prema Džualu da ga ubiju. Kako god on je rekao da on nije izgovorio te riječi i onda Huad bin Džubeir i Abu Burda su također posvjedočili da on to nije rekao i da je Džual se borio pored njih kad su oni čuli taj kao oglas da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ubijen. Onda također se prenosi da je osoba koja je rekla ovaj Adabul Akaba kao 3 puta je rekao to, kao da je poslanik bio ubijen. Također postoje nekoliko hadisa koji govore ko je to rekao, ovu vijest. Moguće je da su mnogi ljudi to rekli. Kad su se ove vijesti proširile, neki muslimani su rekli pošto je poslanik znači ubijen, trebate se svi vratiti svojim plemenima kao oni će vas zaštititi. Neki drugi muslimani su rekli, iako je poslanik ubijen, zar se vi nećete boriti za svoju religiju i za njegovu poruku koju je donio, dok se znači ne vratite svom gospodaru kao šehid. Sabit bin Dahda je rekao, radijallahu anhu je rekao Ensarijama, o Ensarije, iako je ili i da je poslanik ubijen, Allah je dželešanhu živ i smrt njega ne može obuzeti. Borite se za svoju religiju i Allah dželešanhu će vam podariti pobjedu i uspjeh. Kad su ovo čuli, ta grupa Ensarija je ustala i počeli napad uz Sabita radijallahu anhu protiv nevjernika. I to su se borili protiv Hazreti Halida bin Velida, Ikrema, Umar bin Alas i Darar bin Hatab. Kad je vidio da ova mala grupa muslimana se znači protivi, Halid bin Velid je napao sa velikim napadom i ubio je Sabita bin Dahda i njegovu grupu Ensarija. Hazreti Mirza Bashir Ahmed
u vezi ovoga je zapisao u knjizi Pečat poslanika. On kaže u to vrijeme muslimani su bili podijeljeni u 3 grupe. Jedna grupa je bila ta koja je pobjegla sa ratnog polja zbog vijesti da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio ubijen. To je bila najmanja znači grupa. U njoj je bio Hazreti Osman bin Affan radijallahu anhu također. Ali prema časnom Kur'anu zbog svega što se to desilo, Allah dželešanu je njima oprostio. A neki su također dospjeli do Medine i vijesti o znači ubistvu poslanika sallallahu alejhi ve sellem su se bile proširile i u Medini. I tu su počela znači stanje tuge i plakanja. I tada su i mladi i stari svi krenuli iz Medine prema Uhudu. Neki su i do ratnog polja stigli i počeli su da se znači u ime Allaha bore protiv nevjernika. Druga grupa je bila ljudi koji nisu pobjegli. Ta grupa ili su znači odustali od borbe, jednostavno izgubili svu motivaciju da se bore ili su jednostavno pomislili zbog čega sada se borimo. I oni su se znači odvojili na jednu stranu ratnog polja i nakon obješene glave su sjedili. Treća grupa je bila ta koja je nastavila da se bori. Jedni od njih su bili ti koji su uvijek bili u okruženju poslanika sallallahu alejhi ve sellem i borili se. Ta grupa koja se uvijek borila i oni koji su bili kao odustali kako su dobivali informacije da poslanik sallallahu alejhi ve sellem je i dalje živ, oni su znači uporno se borili protiv nevjernika koji nisu znači odustajali. Znači Kurejšije su sa svake strane ih napadali. To je izgledalo kao okean koji ih opkružuje sa raznim znači oružjem. Ali oni su znači ovi ashabi su uvijek se okupljali oko poslanika i svojim tijelima ga štitili. Kako god oni su znači koliko god da su okruživali i pomagali poslaniku sallallahu alejhi ve sellem zbog tolikog napada, nekada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ostajao sam. Utba bin Abi Wakas je bacio kamen, znači on je bio brat od Sad bin Abi Wakasa. Tada je on pogodio sa stijenom poslanika sallallahu alejhi ve sellem, slomio mu je zub i njegova usna je bila rasječena. Abdullah bin Šahab je opet bacio kamen i tada je udario poslanika sallallahu alejhi ve sellem u čelo. Ibn Kamija je bacio kamen i udario je znači poslanikov obraz sallallahu alejhi ve sellem. I tada su dva znači neka obruča koja su bila na tom štitu od lica poslanika sallallahu alejhi ve sellem ušli u njegovu kožu znači. Sad bin Abi Wakas je bio toliko povrijeđen time što je njegov brat uradio da je govorio nikada nisam želio da ubijem nevjernika kao tog dana Udbu na Uhudu. Hazreti Muslim Maud je spomenuo filozofiju primanja ove dove. Dok je govorio u vezi ovoga, objasnio je znači borbu na Uhudu detaljno. Onda je dodao što sam ja rekao u vezi Britanaca da bi mogli imati pobjedu jeste kada bi oni prihvatili Allahovo jedinstvo i upitali me da se molim za njih, molio bi se za njih i Allah bi im dao pobjedu. Ovo je bilo u 1940. dok je bio Drugi svjetski rat. Onda je rekao da me upitaju, znači da se molim za njih, bili bi pobjednici. Ovo je u potpunosti uz Allahovo obećanje, uz Allahova predskazanja i moje vizije koje dobivam. Obećani Mesija, alejhiselam, se molio mnogo za ovu zemlju.
Ali ove nacije znači su stavile osobu, ljudsku osobu na mjesto uzvišenog Allaha. I zbog toga i Allah Đelešanhu znači kroz iskušenja stavlja. Znači oni su stavili poslanika Isa alejhi selama kao govore da je sin Božji. I zbog toga su oni znači prolaze kroz to. Mnoge molitve znači su upućene za njih. I onda je spomenuo također Lahorske, znači Ahmedi, on kaže oni žele da oni se nazivaju Pagamis, to jeste grupa koja se odjelila od džamata. I on kaže ako oni misle u suprotno mogu da misle tako. Hazret Muslim Maud kaže da kroz njegove vizije je vidio da se to može da desi, ali znači oni imaju uslov. U časnom Kur'anu se kaže da su nevjernici govorili poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, ako si zaista voljeni od Allaha dželešanuhu, zašto onda ti ne riješiš taj problem? Ali Allah dželešanuhu kaže o Muhammede sallallahu alejhi ve sellem da je to u mojoj moći, onda zašto ja ne bi sve te za sebe uzeo koristi? Onda ako to nije bilo kao preduslov za poslanika sallallahu alejhi ve sellem, zašto onda da se moje sve dove prime? On kaže ja prihvatam zbog njihovog slabog stanja u Drugom svjetskom ratu da Britanci mogu da nas znači unište, ali također ja i dalje tvrdim da njihovi problemi mogu biti otklonjeni uz moje dove, jer oni koji imaju moć je ispod drugog zakona nad nama, ali moć koju imaju dove je ispod drugog zakona, znači Allahovog zakona. Perzijski kralj je htio da uhapsi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I znači samo je poruka bila došla do poslanika sallallahu alejhi ve sellem i on je rekao vrate se vi, Allah je kao uništio vašeg kralja i znači njegov sin ga je ubio, tog perzijskog kralja. Onda Muslim spominje u toku bitke na Uhudu nevjernici su napadali sa svim mogućim poslanika sallallahu alejhi ve sellem, navodi sve znači povrede koje je zadobio, da je također pao u nesvijest od toga i zbog toga znači neki ashabi su također pali na poslanika tad i neki su smatrali da je on bio ubijen. Onda neko može i ovo postaviti pitanje ako je Allah dželešanu toliko volio poslanika sallallahu alejhi ve sellem i znači kralj Perzije bio je na taj način uništen, zašto je dozvolio da se kamenje i te povrede poslanik zadobije na Uhudu? Ovo nije korektno. Ovo je mudrost Allaha, znači dželešanuhu i njegove tajne. Ovo je znači kako Allah dželešanuhu radi svojim zakonom. Nekada da olakšicu, nekada teškoće, da mi budemo svjesni njegove pomoći. I onda dalje da nastavimo u vezi Uhuda događaja, znači kada se ova lažna vijest proširila da je poslanik ubijen, sallallahu alejhi ve sellem, i poslanik sallallahu alejhi ve sellem se je pojavio između njih, znači Ebu Ubejda radijallahu anhu je bio prvi koji ga je prepoznao i da je živ i da je dobro. Ebu Ubejda kaže ja sam prepoznao poslanikove oči i ljepotu tog sjaja kroz njegov oklop i kaže ja sam kad sam vidio njegove blagoslovljene oči znao sam da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem to bio i živ. I onda sam uzviknuo sa svim svojim glasom o muslimani, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je živ i među nama je. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pokazao mi da trebam da budem tih. U drugom hadisu se spominje da je to bio neki drugi poslanik, da je to bio drugi ashab koji je prepoznao poslanika sallallahu alejhi ve sellem.
u drugom hadisu se spominje kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem upao u tu rupu koju su nevjernici iskopali, da je njegovo tijelo bilo prekriveno sa krvlji i da je Ka'b bin Malik prepoznao poslanika sallallahu alejhi ve sellem i uzviknuo radosno da je poslanik živ i da je rekao: o grupo muslimana, radujte se, ovo je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, i da je njemu poslanik dao signal da bude tih. Ali kako su muslimani dobili te radosne vijesti, počeli su da trče prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Među njima je bio Ebu Bekr radijallahu anhu, Omer radijallahu anhu, Hazreti Ali, Talha, Zubair bin Al-Awam i mnogi drugi muslimani. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem sa svojim ashabima se otišao u dolinu Uhuda. Kada su god prema toj dolini ih napali nevjernici, ashabi su znači oštro im odgovorili na napad. U nekim drugim knjigama se spominje da su poslanika sallallahu alejhi ve sellem prepoznali na način kako on hoda i onda su muslimani znači počeli da jednostavno od velike želje se raduju i da osjetili su kao da nisu nikako gubitak doživjeli kada su vidjeli da je poslanik uz njih. Hazreti Halifatul Masih II radijallahu anhu kaže: zbog toga što su ti napadi bili zaista ogromni i muslimani su jednostavno se bili nekako nisu bili u grupi i neprijatelji su tako uzeli znači kontrolu na ratnom polju i te tolike znači nemoći neki su ashabi počeli da bježe prema Medini i samo 12 ashaba je ostalo uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Nekad je bilo i da su samo 3 bili uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Nevjernici su posebno počeli da ispaljuju strijele prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem se nikada nije pomakao sa svoje pozicije. I onda također spominje da su neprijatelji počeli da što više napadaju, ashabi su se počeli povlačiti. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tad upao u tu rupu. Neki drugi ashabi koji su ga branili, oni su izgubili svoje živote i pali su znači na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I kratko vrijeme znači nisu ga ashabi mogli da vide i zbog toga se proširila vijest da je poslanik bio ubijen. I znači iako su imali imalo energije kada su čuli te vijesti, jednostavno su odustali. I ashabi koji su bili u blizini, oni su sklonili tijela mrtvih ashaba i izvadili su poslanika sallallahu alejhi ve sellem i okružili su ga. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem se povlačio sa svojim ashabima prema dolini Uhuda, Usman bin Abdullah bin Mugira, koji je jahao bijelog konja, je išao prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i govorio je: ili će on preživjeti ili ću ja. I išao je prema tom znači proplanku gdje su se muslimani htjeli da sakriju. Kad je čuo ovo, poslanik sallallahu alejhi ve sellem se zaustavio. Taj konj od Usmana je upao u jedan taj rov koji su nevjernici iskopali. Hazreti Haris bin Sima je potrčao prema njim, borili su se s mačevima. Hazreti Haris ga je ubio. Kada je ovo poslanik sallallahu alejhi ve sellem ugledao, zahvalio se Allahu dželešanuhu. Ubejdullah bin Džabir Amri je napao Hazreti Harisa i udario ga je u njegovo rame i ranio ga je. Onda je jedan od prijatelja Hazreti Harisa podigao ga je i odnio. Hazreti Abu Duđana je onda napao Ubejdullah i ubio ga i vratio se poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Ubej bin Half također se spominje, koji je bio poglavica Mekanlija, jedan od njih, i da je napao poslanika sallallahu alejhi ve sellem kao dok je išao poslanik prema tom proplanku na planini. Ubej bin Half je došao
On je također bio zarobljen na u bitci na Bedru i morao je da otplati svoj otkup. On je imao nekog jakog konja kojem svaki dan ga je hranio kukuruzom, kao kilu i 700 grama kukuruza je davao tom konju i kao bio je vrlo jak konj i rekao je popet ću se na njega i ubiće kao Muhameda sallallahu. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem čuo u vezi ovoga, on je rekao da će on biti taj koji će njega da ubije. Prema drugom hadisu kaže se prije migracije da je on to rekao kao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao svojim ashabima kao mislim da će ga napasti Ubej s leđa. I on je rekao recite mi kad ga vidite. Ubej je išao sa svojim konjem. Poslanik ga je ugledao također i on je govorio gdje je Muhammed. Ako on kao pobjegne živ, ja ću biti, kao moj će kraj biti. Hazreti Musa bin Umeir je bio čuvar poslanika sallallahu alejhi ve sellem i napao je Ubeja, Ubej ga je ubio. Onda su ashabi rekli, o Allah poslaniče, Ubej dolazi prema tebi, da li trebamo da idemo da se borimo protiv njega? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, nemojte. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kad je on prišao njemu bliže rekao, ti lažove, gdje ćeš da ideš? Poslanik je uzeo koplje od Harsa bin Sima, prema drugom hadisu se kaže od Zubeira bin Alavama. Poslanik se pripremio, ashabi su se kao odmakli od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je pogodio u vrat gdje nije bio zaštićen od oklopa. Pao je on znači sa konja i počeo je da jadi i možda je imao slomljeno rebro. Bio je znači malo ranjen. Vratio se svom narodu i rekao tako mi Boga, Muhammed bin al-Arabi me je ubio. Ljudi su mu rekli samo te ogrebao, kao nije ti ništa uradio. Oni su rekli i da na oku je takva kao ona povreda bila, ništa im ne bi bilo. Ubej je rekao tako mi Lata i Uza, da je povreda koju sam ja zadobio, naveo je koje ljude, oni bi svi kao nestali. On mi je rekao, to jeste poslanik sallallahu alejhi ve sellem u Mekki, da će me ubiti. I kada su se na povratku vraćali, on je umro u Serfu, nekoj dolini. Hazreti Mirza Bešir Ahmed Sahib piše, kada su se nevjernici malo pomakli, a muslimani saznali da je poslanik bio živ, oni su se okupili oko njega. Poslanik sa svojim ashabima je došao u znači dolinu Uhuda ili neki kao proplanak. I on također spominje Ubeja kako kad je vidio poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je krenuo prema njemu i rekao je govoreći riječi ako Muhammed pobjegne, ja sam kao meni je kraj. Ashabi su htjeli da ga znači zaustave, ali poslanik je rekao ostavite ga, nek dođe do mene. I također spominje da nije malo ga je znači samo ranije poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ali on je otišao vrišteći prema svom narodu i onda prije nego što je došao do Mekke je preminuo. Ibn Ishaq kaže i kada su muslimani saznali, znači, kao čuli tu vijest lažnu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ubijen, prva osoba koja je vidjela da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem živ je bio Ka'b bin Malik i on kaže da je rekao ja sam vidio svijetle oči poslanika sallallahu alejhi ve sellem kroz njegov oklop i glasno rekao sam o muslimani radujte se, Allahov poslanik je ovdje. Kad je to poslanik čuo, rekao mu je da ne govori. Kad su muslimani prepoznali poslanika sallallahu alejhi ve sellem, krenuli su prema proplanku uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Tu je bio Ebu Bekr, Hazreti Omer, Ali, Talha, Zubeir, Haris bin Sima i drugi ashabi.
kada su znači tu oni muslimani se u toj dolini sakupili, također nevjernici su došli na planinu iznad njih. Tu je bio Halid bin Velid. Tada se je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pomolio: Allah moj, nije moguće za njih da oni budu pobjednici. O Allahu, mi nemamo nikakvu moć ni snagu osim uz tebe. Odmah je Hazreti Omer i još grupa muslimana otišla i borila se protiv njih i oni su se povukli Kurejšije. Oni su znači od te borbe morali povući. I ovo je spomenuto u knjizi Pečat poslanika. Kada su stigli u tu dolinu, spominje također da je Hazreti Halid bin Velid došao sa grupom Kurejšija, ali Omer radijallahu anhu sa nekoliko njih ih je, znači oni su se povukli. Hazreti Zubeir prenosi na dan Uhuda, govori na dan Uhuda da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao ta dva teška oklopa na sebi, ali zbog toga što je izgubio krvi dosta od svoj, bio je ranjen, da jednostavno nije imao snage, pa je Hazreti Talha kao na zemlju spustio se da poslanik sallallahu alejhi ve sellem stane na njega i da se popne onda na konja. Čuo sam poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako je rekao Talha je zaradio džennet za sebe. U drugom hadisu se spominje da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kad su se spuštali da je mnogo krvi počelo da teče iz njegove rane na glavi i imao je teška te oklope, nije mogao i da je tad Talha pomogao mu i da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da je džennet tom dobrom djelom zaradio. Spomenuo sam da je poslanikov sallallahu alejhi ve sellem zub tad bio znači slomljen. Hazreti Aisha radijallahu anha prenosi da je Ebu Bekr radijallahu anhu govorio u vezi tog dana: taj dan pripada Talhi. I spomenuo bi detalj toga. On kaže: ja sam bio među onima koji su se vratili prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, ta grupa, i vidio sam osobu koji je štitio poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I Hazreti Abu Bakr je rekao: poželio sam da je ta osoba Hazreti Talha, zato što ja sam izgubio tu priliku da to budem ja. Ali sam poželio da ta osoba bude iz mog plemena. Hazreti Abu Bakr dalje kaže: bila je osoba između mene i poslanika sallallahu alejhi ve sellem koju nisam mogao da prepoznam. Iako sam ja bio bliži toj osobi nego što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem. On je hodao toliko brzo da nisam mogao da ja brzo hodam uz njega. To je bio Ebu Ubejda bin al-Jarrah. I tu je, kad sam prišao bliže, bio Ebu Talha i Ebu Ubejda bin al-Jarrah. Tada ugledao sam da su zubi poslanika bio slomljen i da mu je lice bilo ranjeno. Dva obruča koja su bila na poslanikovom oklopu oko glave, štom štitu, su bila zabijena u njegovo lice, u obraze. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: idi i provjeri druge ashabe. To jeste da provjeri Talhu jer je izgubio mnogo krvi. Hazreti Talha radijallahu anhu je bio mnogo ranjen zato što je štitio poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije upitao da se pobrinu za njegove rane, već za Hazreti Talhu. Mi smo prvo krenuli da pomognemo poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da bi izvadili te obruče koji su mu se u obraz znači zaboli. Ebu Ubejda je rekao da to zamolio me da ostavim to njemu da se pobrine za poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ja sam znači to ostavio njemu da on to uradi. On je to je čupao svojim zubima
iz poslanikovog obraza i tako mu je ispao zub. Ebu Bekr kaže, ja sam htio da iščupam drugi, ali Ebu Bejda je opet rekao kao da on će to da uradi. I kada je to, Ebu Bekr kaže, sklonio sam se i opet kad je čupao taj drugi obruč koji je bio u poslanikovom obrazu, ispao mu je i drugi zub. Ebu Bejda je bio najljepši od onih ljudi koji su izgubili prednje zube. Ebu Bekr je to govorio. Onda smo se pomjerili do Talhe, koji je imao preko 70 rana na sebi. Jedan mu je prs bio otkinut. Osim Ebu Bejda, prenosi se da je Hazreti Ukba izvadio te obruče iz poslanikovog lica i Ebu Bekr. A kako god, ova prvi hadis je više autentičan. Ebu Sejd Hudri prenosi kada su ta dva obruča ili kao to željezo iščupano iz poslanikovog lica, krv je počela da teče. Isto kao voda kad počne da teče. Malik bin Sinan je počeo da pije tu krv. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, da li ti piješ tu krv? On je rekao da. Poslanik je rekao kao onaj koji dotakne moju krv, džehennem je za njega zabranjen. Sulul Huda wa Rashad je ovo kao hadis. Ali ovi hadisi, još neki u vezi ovoga su kao izgledaju netačni. Jedino Allah zna kako su oni autentični. Prvo da zaustaviti tako kad krv teče, kao pijukanje toga, jednostavno to samo pogoršava. Mislim da ovo nije autentični hadis, jer drugi hadisi bolje opisuju. Sahad bin Sad u Buhariju u vezi ovoga spominje, tako mi Allaha, kao ja se sjećam ko je bio osoba koja je prao kao rane poslanike sallallahu alejhi ve sellem, jer on se sjeća kao toga sve baš tačno, ko je vodu sipao i koji su mehlem mazali. On kaže, Hazret Fatima radijallahu anha, kćerka poslanikova, je prala njegove rane. Hazreti Ali je sipao vodu. Kao Hazreti Ali je poljevao vodu po rani. Kada je vidjela da voda više krv teče zbog vode, uzela je komad vreće ili nešto kao malo zapalila i stavila na ranu. I tada je krv počela tada se krv zaustavila. I taj dan, znači, zubi su mu bili slomljeni, njegovo lice, sallallahu alejhi ve sellem, je bilo ranjeno i također mu je tad oklop bio razbijen. Znači, ovdje se spominje da se rana oprala i da se, znači, zaustavila krv, ništa u vezi toga da je neko piju kao tu krv poslanikovu. I ovaj hadis iz Buharija je tačan. Kad su stigli do tog proplanka iz Mirat, Ali radijallahu anhu je nasuo vode. To je voda koja kišom bi se tu kao skupila i donio je poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Ali zbog toga jakog mirisa vode poslanik nije pio, već je oprao svoje lice i posuo po glavi i rekao, teška je kazna onima koji rane lice njegovog poslanika. Muhammed bin Maslama je otišao da pita žene za vodu. One nisu imale vode. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio mnogo žedan. Muhammed bin Maslama je otišao do izvora i donio je, znači, pitku vodu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Poslanik se napio te vode i zamolio se za njega. Tabrani zabilježava od Sahal bin Sad da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem
znači njegovo lice bilo ranjeno na Uhudu i da je znači također zub bio slomljen. Kada su nevjernici otišli, žene su otišle do ashaba, među njima je bila Hazreti Fatima. Došla je do poslanika sallallahu alejhi ve sellem, zagrlila ga i počela prati njegove rane. Hazreti Ali je iz svog oklopa sipao vodu, ali je mnogo krvi teklo i Hazreti Fatima radijallahu anha je kao od palme lisku malo zapalila i tako je to stavila na ranu i onda je zaustavila krvarenje. Krv je kapala sa poslanikovog lica, on bi to brisao i govorio kako nacija koja je ranila svog poslanika, slomila mu zub, može da napreduje kada je njihov poslanik samo pozvao ih prema Allahu dželešanuhu. Ako Bog da, ostatak ću na buduće da spomenem non stop i nastavljam da govorim da se molite za ljude iz Palestine. Stanje muslimanskih zemalja, umjesto da se ujedine i da pomognu Palestini, oni su se počeli boriti jedni protiv drugih. Spominje se da je Pakistan i Iran kao započeli da ratuju. Oba dvije nacije bacile su bombe jedni na druge. I znači vrlo teška situacija se dešava. Molite se da Allah dželešanuhu podari mudrost i znanje muslimanskim nacijama i njihovim vođama. Da Allah dželešanuhu im pomogne da shvate koja je njihova svrha i da se ujedine kao jedno. Poslije džume ću da klanjam dvije dženaze u odsustvu. Prva je Sejd Ahmed Saheb, sin od Sejd Daud Muzaffar Shah Saheb. U 76. godini je preminuo nedavno, inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. On je bio unuk od Hazreti Halifatul Mesih II i njegove supruge Hazreti Umi Tahir Sahiba. Hvala Allahu, bio je Musi. On je bio rođak po mojoj majki, a on je brat od moje supruge, stariji brat. Sejd Mahmudullah Shah Sahib je bio njegov djed. Kože spominje njegovog djeda koji je bio mnogo ili pradjeda koji je bio mnogo pobožna osoba i da je jednom Halifatul Mesih I bio bolestan dok je živio u kući obećanog Mesija alejhi salama. On je proveo svu noć uz Halifatul Mesih I, davao mu lijekove. Kada je obećani Mesija posjetio ih izutra, Halifatul Mesih I je rekao da je doktor Sahib svu noć bio uz mene i davao mi lijekove. Obećani Mesija je bio zadovoljan s njim i rekao mi smo ponosni na njega i da je ovo porodica kao dženecka porodica. I ponovio je nekoliko puta, to je rekao u vezi tog Satara Ahmed Sahib. On je dobio svoju edukaciju ili završio je školovanje u Rabbi i onda je počeo u Lahore koledžu za inženjering, mechanical engineering. Radio je u mnogim kompanijama u Pakistanu. Također je radio i u Nigeriji kao inženjer. Hvala Allahu, živio je dobar život. Njegovo vjersko vjenčanje je održao Halifatul Mesih III. Hazreti Halifatul Mesih III tada je rekao da brak na početku je kao jedno mlado drvo koje se mora dobro paziti. Kada ja čitam ove starije znači govore sa vjerskog vjenčanja, jer ljudi me pitaju kako da imaju dobar brak. Ovo su znači upute.
o kojima moramo da razmišljamo. I zbog toga ja govorim šta su prijašnji halife rekli. U svakom slučaju, Hazreti Halifatul Mesih III je rekao, moraju se dobro paziti na početku i ovo malo stablo treba da se sveže sa kaule sadid, to jeste govoriti ispravne riječi, to jeste jedna omotana veza iskrenosti, povjerenja i tako se zaštiti ta veza, bračna veza. Ovo je također treba da se uveže i sa rodbinom koja ih okružuje i prijateljima. I onda mnoge stvari se loša ponašanja se razviju, tračanje, pričanje o drugima, ljutnja. Iskrenost, ispravnost je vrlo nešto što će ovo da pomogne da bude jaka veza. Da Allah dželešanu učini, to posle Halifatul Mesih III je rekao da ova vjersko vjenčanje nikako koju ja danas održavam bude znači puna blagoslova za njihove porodice, za našu zajednicu, za čovječanstvo. Da Allah dželešanu podari potomstvo koje će biti oni koji služe vjeru. Brak se sklapa između Sejid Malud Shah, sin moje najmlađe sestre Amtul Hakim, Sejid Daud Muzaffar Shah, Lubna Shahbaz, sa Lubna Shahbaz, kćerka dr. Sejid Gulam Mushtaba. U vezi njegovog oca je rekao da je on među prvim doktorima koji je služio u zapadnoj Africi. Allah je u njegove ruke znači dao moć zdravlja ili izliječenja, da je kao jedan sposobni hurir služio u Gani, pa onda u Nigeriji. Poslije je bolovao, imao je komplikacije sa srcem i zbog toga se morao vratiti iz Afrike. Onda se Hazreti Halifatul Mesih III molio, znači za njega da mu Allah podari zdravlje i da se vrati u Afriku. Allah je prihvatio ovu dovu i on se vratio i služio je dugo vremena u Africi. Onda se također molio da Halifatul Mesih III i za njega, ovo je bilo za njegovog oca, pa sad za njega, u toku njegovog tog vjenčanja, rekao da Allah podari Sejid Malud Ahmedu da služi zajednicu i on je zaista poslije, kad je god mogao, dobrovoljno radio za zajednicu. Sejid Saud Ahmed, njegov sin, kaže: moj otac je uvijek regularno klanjao, učio je Kur'an poslije sabaha, također je redovno klanjao tahadžud i ja sam također svjedok ovoga. Vrlo je lijepo učio časni Kur'an. Prije nego što bi išli da spavamo, govorio bi nam priče kao islamske priče. Redovno je znači svoje finansijske udjeljivanje davao, također je i nas savjetovao kad bi nam dao džeparac da od toga odvojimo nešto za kao sadaku ili džemat, i također od bajramskog poklona bi nam to govorio da dajem. On je vodio sve znači za nas što se tiče finansijskog udjeljivanja i rekao nam da totalno sve finansijske obećanja i to što smo, da to treba da se ispuni. I također osim Ramazana postio bi Ševal, 2 put bi čitao Kur'an u toku mjeseca Ramazana, ali također bi pokušao i 3. put da završi. On je vrlo bio iskrena osoba, vrlo prijatan, uvijek bi se brinuo za dobrobit drugih.
Nije važno kako bi se drugi ponašali, njegov moral bi uvijek bio dobar i ponašanje. Ovo nije zaista što je samo njegov sin spomenuo, ja sam zaista svjedok njegovih kvaliteta ovih. Mnogi koji su poslali u vezi njega su spomenuli sve ove dobre njegove kvalitete. Njegov sin dalje kaže, jednom je Muslim Maud radijallahu anhu putovao u inostranstvo i donio je igračku njemu. On je otvorio i slomio je to u komadiće. Hazreti Muslim Maud mu je rekao, ja sam to donio tebi, a ti si slomio. On je rekao, sad ću to da odmah popravim i popravio je odmah. Onda je Hazreti Muslim Maud rekao njegovoj majki da on treba da postane inženjer. I on je znači i postao inženjer poslije. I bio je vrlo odličan man. Bio je odličan. Nekoliko vrlo dobrih ili korisnih savjeta od Muslim Mauda ću da vam predstavim. Jednom je Muslim Maud išao na farmu u Sindu. Preminula osoba, Sejd Maulud Ahmed je također bio prisutan. On je bio sa svojim ocom u pratnji Hazreti Muslim Mauda radijallahu anhu. Oni su išli da ispitaju to zemljište. Vjerovatno u tom vremenu je bilo sezona manga. Znači ti ljudi su ubrali mango i bilo je to velika hrpa toga. Sejd Maulud je tad bio dijete i uzeo je jedan mango sa te. To je bilo njihovo zemljište, ali svi plodovi su pripadali tim ljudima koji znači uplaćuju korištenje tog zemljišta. I Hazreti Muslim Maud je rekao, to ne pripada tebi, ti plodovi, to su plodovi tih ljudi koji to obrađuju, vrati to. Ovo je bio znači prelijep način na koji je Muslim Maud učio tarbijat druge. Znači, on je mogao to da kaže, uzet ćemo, svejedno su oni dobivali neki dio toga voća ili plodova i mogao je reći to da se oduzme od toga, ali ne on da nauči, on je rekao vrati to, jer to nama ne pripada. Sejd Maulud, kćerka Marija piše, često je čitao časni Kur'an, Ruhain Kazain i Malfuzat i također Tafsir Kabir je čitao, imao je veliko znanje. On ne bi govorio da ima veliko znanje pred drugima, ali ako bi ga ikad neko upitao nešto, on bi zaista imao veliki odgovor sa velikim znači dokazima. I mnogi su mi to pisali u vezi ovoga. Da li mi pitali njega religijsko pitanje ili ovo svjetsko, on bi imao vrlo odličan odgovor. I uvijek bi nam govorio da se molimo i ostavite sve Allahu dželešanuhu. Da Allah dželešanuhu mu podari oprost i milost i sačuva njegovu suprugu i djecu i da zaista oni nastave da ispunjavaju njegova dobra djela. Njegov brat Sejd Zaib je također pisao da je on uvijek bio prvi osoba koja je slavila s drugima, ali također prva osoba koja je neko u poteškoći da bude s njima. Hanib Mahmud Saib, misionar, piše, u Islamabadu sam ga upoznao i bio je uvijek i prelijepo, imao je neku tu prelijepu karizmu u vezi sebe. Imao je veliko poštovanje prema onima koji su dali svoj život službi džemata, posebno misionarima. Kad bi god ga zamolili za molitve, on bi nas znači poslije toga pitao kako su stvari i slično. Da Allah dželešanu pomogne da njegova djeca se zaista ponašaju i rade dobra djela. Druga dženaza je od cijenjenog Akmid Ag Muhammed Sahib iz
Dori Region u Burkina Faso, bio je predsjednik. U 65. godini je preminuo, nekoliko dana prije. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Ostavlja 2 supruge iza sebe, 10 sinova i 5 kćerki. Misionar iz tog mjesta piše, bio je vrlo jak i snažna osoba, zdrava. Nedavno sam išao u to mjesto da posjetim porodice šehida iz Burkina Faso. Džemat je izgradio nove kuće šehidskim porodicama i on im je pomagao da se usele. Poslije 2 dana kad se je vratio kući, unasvijestio se i imao je srčani udar i preminuo je. 1999. godine je prihvatio Ahmedijat. Poslije znači prihvatanja Ahmedijata preselio se u Mehtabad i sa jednim Birka Saheb tu je živio s njim i također je išao u bližnja sela i oni bi govorili o vjeri. On je znači kroz njegovo širenje vjere mnogi džemati su se osnovali. On je radio za vladu kao neki čuvar, ali zbog mnogo terorističkih znači napada u njihovoj zemlji to izgubio je znači taj posao. On je također se bavio za uplatu zekata u tom regionu. On je 5 godina bio lokalni predsjednik u Mehdiabadu. Bio je vrlo mirna osoba, nikada nije bio znači da bude ljut ili kada su teroristi napadali Mehdiabad u januaru prošle godine. On je već se bio vratio poslije akšama kući. Poslije toga napada mnogi džematlije su bili vrlo prestrašeni zbog ovoga. On je zaista pokušavao da smiri. Kada sam mu naredio da preseli ljude u Dori iz Mehdiabada, on je ovo zaista radio sa punom znači pažnjom i jednostavno je pomagao ljudima da se i pomagao je svim ljudima da se presele u Dori. I do njegove smrti on se znači za sve šehidske porodice tog incidenta brinuo. Rana Faruk Saheb, misionar iz Dorija, piše: svaki dan poslije sabaha bi išao do svih tih šehidskih porodica i pitao ih kako su. Ako su imali problem ikakav, odmah bi to pokušao da riješi. Trenutno 800 džematlija u Doriju prolaze kroz neke poteškoće. On bi se brinuo za sve njih. Bio je zaista uvijek spreman da ih služi, redovan u svojim namazima. Uvijek bi se prema džematskim uputama ponašao i također bi savjetovao druge da to rade, da Allah dželešanu mu podari milost i oprost i da Allah podari znači sabor njegovo svim koji su ostali iza njega i da oni nastave da rade njegova dobra djela. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له
ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر